Marko Jenjušević Janjoš upravo je stigao u Šišabar kako bi voditelju Darku Tanasijeviću otvorio dušu i opomirenju Saneli Ahmić. On se osvrnuo na dešavanja koja su obeležila nedelju za nama, kao i na odnos sa Majom Marinković. Danas nam je nedelju dana od momenta kada smo zajedno. Ona je moj pokretač, s njom mi je ovde mnogo lakše. Mnogo mi je teško. Neki mi govore sve i svašta zbog tog pomirenja, ali to je žena koju volim. Govore da je sponzoruša i folirant, a ja sam je pre neko veče zavoleo još više jer mi je rekla neke stvari koje do sada nije nije. Vidim da je iskrena, a ja to mogu da procenim. Da je sponzoruša, ne bi radila stvari u prošlosti koje su joj koštale dosta. Sponzoruše sede kod kuće i čekaju da im se sve plaća koje nazove sponzorušom, za mene više ne postoji, odgovorio je Janjoš. Mnogi su primetili da si prema njoj zaštitnički nastroje, za tebe je važilo da ljude koje voliš braniš, ali sada je to najviše došlo do izražaja, kazao je Darko. Ne mogu da podnesem kada je neko vređa, Maja i Jovana su se urotile protiv nje, blate je, a ja a nisu joj ni do kolena, Ja sam s Majom mislio da imam normalnu komunikaciju, ali to nije moguće. Maja je devojka koja iz lične sujete želela da bude ponovo sa mnom. Kako bi dokazala da može nekog Aneli da povredi? Ona je Jovana Pevačica me je provocirala u momentu kada sam ušao u crveno, ista kao je Janjaš. Koliko je Aneli tebi teško da oduprete provokacijama? Upitao je Darko. Jako teško. Aneli teško doživljava kada nas Maja gleda i krevelji se. Ona govori da mi nju zanimamo, a ne, ne vadi Aneli iz usta. Maja je rekla da je Aneli imala odnos prvo veče s muškarcem. Ona je našla njoj nešto da kaže. To bi isto bilo kada bi ja Dostojevskom našao zamerku. Ljudi s kojima sam dobar napolju su mi slali sve i svašta da bi mi je zgadili pa nisu uspeli, a kamo li ovi ljudi ovde, da neko može da me rastavi od nje, rastavili bi me iste kao je Janjoš. Kako se Aneli nosi sa svim tim stvarima koje se tiču njenih privatnih problema, upitao je Darko. Mislim da sam ja neko tu koji joj pomaže da prebrodi sve probleme. Teško je sve pada, jer je ona ostavila sve iza sebe, a sada se pojedinci trude da od nje naprave najgoru, kazao je Janjoš. Kakav si sad sa Urošem, pitao je Darko. Ne mogu da mu objasnim da mi je sada samo potrebno da se osa, osamim sa Aneli. On provocira, ja mu objašnjavam uporno. Glumi samo budalu, rekao je Janjoš.